koroni i u Tutinu. Epidemiološka situacija u toj opštini se pogoršava, izjavili su iz Doma zdravlja te opštine. Broj testiranih i novozaraženih se naglo povećao. Nakon relativno mirnog perioda kada je u pitanju broj obolelih od koronavirusa, u prvoj polovini avgusta situacija se pogoršava, istakao je doktor Goran Marković. Od ponedeljka do juče 60 pacijenata je bilo pozitivno. Znači svakog dana se povećava taj broj. Juče je bilo 22 pacijenta pozitivna na koronavirus, tako da situacija uopšte nije dobra, stanje se pogoršava. Mi i dalje savjetujemo da se ljudi zaista pridržavaju epidemioloških mera, da izbjegavaju velika okupljenja, da izbjegavaju kontakte, da izbjegavaju kontakte sa sumnjivim i zaraženim osobama, jer ovo je period kada se godišnjih odmora, kada su velika putovanja, velika druženja, letovanja, zatim velika slavlja, ali ukoliko god mogu da se pridržavaju epidemioloških mera i zaštite, da to čine u ovom periodu. Jer sada se ta granica oboljevanja pomera prema mlađim osobama, kliničke slike su različite, od lakših do teških kliničkih slika. Mnogo upala pluća imamo zadnja dva dana i juče i prekjuče imali smo po 10 upala pluća.